الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. بخاري مسلم بلجاء حديث كويك برنسي أبو هريرة رضي الله عنه أدايا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kazao. Ebu Džehl se obratio njegovom narodu pitajući ih: da li ste vidjeli Muhammeda da u okruženju prašinja svoje čelo i svoje lice, želeći ih zapravo pitati da li ste vidjeli Muhammeda u vašem okruženju da klanja nekom tamo Bogu? Pa ga je tražio, jer mu narod reče da su ga vidjeli da klanja na razna mjesta po ovim krajevima kako ga gdje zatječe vrijeme molitve. I Ebu Džehl se uputi prema njemu, vidjevši ga gdje klanja i rekavši svom narodu: sad ću, tako mi Lata i Uzata, to su bili kipovi koje su tada mušrici obožavali, pa kaže: sad ću mu, tako mi Lata i Uzata, stati na vrat njegov, tako da ću mu zabosti glavu njegovu u pijesak i zaprašinjat ću mu kompletnu kosu i pokrit ću mu je pijeskom. I on krenu prema njemu da ono što se zavjetovao i uradi, a onda ga vidješe kako se izbezumljeno vraća, bježeći, trčeći i treskajući nešto sa svog lica. Pa ga upitaše: Ebu Džehle, što si to vidio, što te je to izudaralo, pa bezglavo bježiš od straha? A on im kaže: sad se više nije zaklinjao Latom i Uzatom, već im kaže: ispriječio se ispred mene vatreni kanal, uznemirena deva i krila, koji me satjeraše i ne moga izvršiti i ispuniti zakletvu za koju sam se zavjetovao bio. Pa je upitan Resulullah sallallahu alaihi wa sellem što se je to zbilo, pa je Ebu Džehla tako odbilo od napada na tebe. Pa im Resulullah sallallahu alaihi wa sallam reče: tako mi uzvišenog Allaha, da je još koji korak prema meni učinio, vidio sam meleke da su ga čekali i da su ga htjeli zdrobiti. Hadith je, rekao smo, vjerodostojan, a bileže ga Buhari i Muslim, prenosi ga Ebu Hureyre radijallahu anhu. Buhari također bileži od Ibn Abbasa da je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: ispričat ću vam priču koja se zbila sa Ibrahimom alejhisselam i njegovim sinom Ismailom, kada je njegova majka Hadžera trčala od jednog brdašćeta do drugog, od Safe do Merve, da bi svog malog sinčića Ismaila spasila. Ibrahim alejhisselam je ostavio bio Hadžeru, svoju suprugu,
i njegovog sina Ismaila u pustinji bez vode i bez jednog izvora života. S obzirom na to da se radi o dužoj predaji, skratit ćemo je i izvući ono što nam vezano za ovu oblast treba. Vinula se Hadžera da trči 7 puta od Safe do drugog brdašćeta Merve. I kada se popela zadnji put na Mervu, odslušnula je nešto da ju je zovnulo, a u drugim predajama da se nešto u njenom okruženju čulo. S obzirom da je ona do tada bila gdje trči, od Safe do Merve i obratno, u 7 krugova, kada je to čula, samoj sebi je kazala pst, u smislu nešto sam odslušnula, a onda se okrenula i tamo je ugledala meleka. U predajama stoji da je melek Džibril bio u pitanju, pa je obraćajući se njemu kazala: odslušnula sam, čula sam tvoje prisustvo, pa ako si od pomoći, pomogni. Kome se Hadžera obraća? Meleku. Kaže se da je bio Džibril, alejhiselam, u pitanju. Pa mu kaže: ako si od pomoći, pomogni. Ona nije bila Božji poslanik. Ona je bila žena Božjeg poslanika Ibrahima, alejhiselam. Njoj nije silazila objava. Ona je bila ko? Vjernica, muslimanka, koja je meleka svojim očima vidjela i obratila mu se riječima: odslušnula sam, pomogni me ako si od pomoći. I tada joj melek odgovara: ja sam izaslanik gospodara jedinog i uzvišenog, Allaha subhanahu wa ta'ala. Došao sam njegovim naređenjem da ti prenesem da za tebe i tvoga sina Ismaila stradanja nema. I u predaji se kaže da je počeo krilom svojim, a u drugoj predaji nogom svojom, da zahvata pijesak od pustinje, da odgrče, i odatle je izbio izvor vode Zemzem. Ibrahim alejhiselam je ostavio svoju suprugu Hadžeru i njenog sina i njegovog sina Ismaila u praznom prostoru u pustinji bez i jednog uslova života. Možete li zamisliti na toj takvoj pržini, na tom takvom suncu, na takvom pijesku bez jednog izvora života da izbije mlaz vode Zemzem? Tada je Hadžera, kada je vidjela da izvor poprima svoju snagu, potrčala i pokušavala da zagrče taj
izvor podižući kao brežuljak pijeska oko te vode. U predaji se kaže da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao: i tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, da Hadžera nije ustala, da nije potrčala, da nije brežuljak sa pijeskom oko tog izvora napravila, taj izvor bi u velikom mahu zahvatio ta područja. Tada se Džibril alejhisselam obrati također Hadžeri, gdje joj kaže: uzvišeni Allah je odredio da te tvoj suprug Ibrahim alejhisselam ovdje ostavi kod Božje kuće. Ovdje će on, Ibrahim, doći da sa tvojim sinom Ismailom sagrade kamp. I vidjet ćete također da je sastavni dio obavljanja tog obreda i blago trčanje od Safe do Merve. Uzvišeni Allah je ostavio ovaj obred. Pa je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, i ako se to nije desilo u periodu njegovog ummeta, već se desilo u periodu poslanstva Ibrahima alejhisselam, ali je uzvišeni Allah ostavio kao obred, kao obavezu svim muslimanima, naređujući i svom posljednjem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da ponavljanjem tog obreda iskažu poštovanje prema ženi, da iskažu svi muslimani svijeta do sudnjega dana poštovanje prema jednoj majci koja je trčala u 7 krugova. Vidjet ćete da to nije ni tako blizu, ni tako jednostavno, čak ni sada kada je sve to natkriveno, čak i sada kada je sve to sređeno sa tolikim brojem ventilatora i vodom koja pršće i koja osvježava. A možete li zamisliti jednu bosonogu majku koja je na tako vreloj pustinji u 7 krugova trčala od brežuljka Safe do Merve i obratno, da bi svog malog sinčića Ismaila spasila? E, iz te upornosti, zbog tog majčinskog truda prema djetetu, uzvišeni Allah je ostavio obavezu svima nama, i muškima i ženskima, i mladima i starima, da ispoštujemo ovu ženu. I ovo je sastavni dio obreda koji se odnosi onda kada musliman bude otišao da završi umru ili hadž. Bileži En-Nesai od Ibn Umara da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zbog Sa'da ibn Mu'aza zatresao se nebeski svod, zatresla su se nebesa, uzvišeni Allah je otvorio sva nebeska vrata, kojom prilikom se na Sa'd ibn Mu'azovoj dženazi spustilo, sletjelo i iz nebesa 70.000 meleka sišlo i dženazi Sa'd ibn Mu'aza
prisustvovalo. Je li Sa'd ibn Mu'ad bio Božji poslanik? Ne. Je li Hadžera bila Božji poslanik? Ne. Je li Hadžera vidjela Meleka svojim očima? Da. Je li Hadžera sa njim razgovarala? Da. Da li se Melek njoj obratio tim i tim riječima koje smo naveli, da je on izaslanik gospodara uzvišenog i jedinog koji je došao da joj prenese obavijest od strane uzvišenog Allaha da nema stradanja za nju niti za njenog sina Ismaila? Da. Radi se o vjerodostojnoj predaji čiji smo lanac prenosilaca kazali. Tako ni Sa'd ibn Mu'ad nije bio Božji poslanik. Ali je bio vjernik iz čije počasti je uzvišeni Allah zbog toga što je on kao nepokolebljivi vjernik zaslužio, pa je zbog njega sva nebeska vrata otvorio i 70.000 meleka na zemlji za vrijeme njegove dženaze spustio. I dokaz za to nam je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam dao. Nijesu se spustili ovog puta zbog nebija. Spustili su se zbog Sa'd ibn Mu'ada, da uzvišeni Allah iskaže počast i veličinu tog Allahovog roba. Jesu li ovo dokazi koje nam uzvišeni Allah daje i koje nam Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam obznanjuje da mi kao vjernici saznamo, čujemo i naučimo? Pod broj dva, da bi nam dao do znanje da ćemo što jači vjernici budemo veću počast i deređe imati i mogućnost da budemo od strane meleka pomognuti na taj način što im uzvišeni Allah naređuje da iz počasti prema robovima svojim iskrenim pošalje vojsku ili par meleka svojih da ispoštuju, da pomognu, da iz nevolje izvuku, da budu u prisustvu i da budu od pomoći robu iskrenom i poniznom prema gospodaru jedinom, Allahu subhanahu wa ta'ala. Da li je potrebno dokaze više davati za one ljude kojima je uzvišeni Allah razum dao i dokaze da bi povjerovali? Onaj koji neće da vjeruje, on je zapečaćenog uma. On ima bolesno srce koje iz zavisti, iz pakosti, a vidjet ćemo kasnije kako uzvišeni Allah kaže, iz oholosti i pokvarenosti duše njegove neće da prihvati. Zbog čega? Zbog toga što se uzvišeni Allah u tolikom broju ajeta obraća vjernicima i sam potvrđuje i dokazuje da je svoju vojsku meleka
u toliko navrata slao da budu od pomoći ljudima vjernicima. I opet vidite neke od onih, rekli smo, koji su završili teološke fakultete po sunnetu i pustili brade da se prikažu vjernicima, a u ove dokaze neće da vjeruju. E, uzvišeni Allah opisuje kasnije, vidjet ćemo u ajetu njegovom, tražit će nevjernici da vide meleke i uzvišenog Allaha svojim očima da bi povjerovali. A uzvišeni im Allah, vidjet ćete u dokazu, kada im se obraća, kaže, vidjet ćete ih u danu koji će tegoban za vas biti. Vidjet ćete ih onda kada se budu protiv vas borili i vidjet ćete ih na smrtnom času, kada vam dušu budu vadili. Zbog čega im Allah ovako kaže? Zbog toga što im tolike ajete kao dokaz šalje, toliko predaja koje Resulullah sallallahu alaihi wa sallam potvrđuje, toliko argumenata koje nam ashabi daju, da su oni sami viđali meleke, da su u bitci na Bedri čule iste, da su im šaputali, da su nekima od njih pomagali, da su očevidni dokaz pred svojim očima imali, kako su mušrici pred njima padali, da su onda otišli pa Resulullaha pitali, da bi se uvjerili, da bi im srce smireno bilo, pa im je Resulullah dokazao i potvrdio da su to meleci bili koje je uzvišeni Allah vama poslao da bi vas pomogao. Ko su onda ti čarobnjaci koji su završili fakultete po sunnetu i pustili brade da vam kažu da oni slijede ispravnu vjeru, a ove dokaze kriju ili im demantuju? وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Bilježi Buhari u svom sahihu da je Džabir kazao, javljeno mu je da su mu mušrici izmasakrirali oca i da je tijelo njegovog oca donešeno u tabutu. Pa je Džabir radijallahu anhu otišao da otkrije lice svoga oca, ali mu njegov narod nije dao, da ne bi vidio izmasakrirano lice njegovog oca. Pa se onda začuo plač, kaže se, Amrove sestre ili kćerke, kojom prilikom je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, zašto plače, ili zar još uvijek plače, ili zašto ima potrebe da plače, kada su došli meleci pa još uvijek krilima svojim prave hlad nad Džabirovim oce. I kaže, hlad čine meleci nad njegovim tijelom, nad šehidom. U 248. ajetu sure El Bekare uzvišeni Allah nas obavještava da je poslao meleke da nose tabut Israilovom narodu kao dokaz poslanstva ili poslanika koji će im doći. Znači, vidjeli su meleke kako nose tabut,
sa dokazom da će im doći poslanik koji će vladar tog naroda voljom uzvišenog Allaha biti. Zaid ibn Thabit prenosi hadith da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam 3 puta ponovio: blagoli se Šamu. Kada su ga upitali: o Boži poslaniče, zbog čega tako kažeš? A on im govori: zbog toga što su meleci sišli i nad Šamom krilima svojim prave hlad i štite ih od sunca. Ni ovdje meleci nisu došli zbog poslanika Muhammeda, nego zbog grada Šama i tamošnjeg svijeta, odnosno naroda. Ni Džabirovom ocu nisu meleci sišli tu zbog Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, već zbog šehidluka Džabirovog oca. U 21. i 22. ajetu sure El Furkan uzvišeni nas Allah obavještava da su nevjernici postavili pitanje: zašto njima ne bude dato da vide u meleke da bi onda oni povjerovali? Vidite, to se desilo tada da su nevjernici tražili preko Božijeg poslanika da ovaj traži od gospodara da se meleci pojave nevjernicima, da bi oni povjerovali u to da meleci postoje, da meleci silaze, da se miješaju među ljude, da pomažu ljude, a uzvišeni Allah odgovara pa kaže: kuban težak i mukotrpan će dan biti kada će nevjernici u meleke gledati. Mi ćemo ih spuštati zbog toga što ne vjeruju. Allah nam dakle ove sve dokaze daje da bismo mi povjerovali, kao što vjerujemo u njega i ako ga ne vidimo. Pa o svemu što nas on uzvišeni obavještava, ako hoćemo da smo vjernici, trebamo da vjerujemo. Nevjernici su oni koji budu dodatno tražili: daj nam, spušti nam meleke ovdje da ih mi vidimo da bismo povjerovali. A vidite danas među muslimanima, i to među onim takozvanim odabranima, i to među onima koji su, rekao smo, nekima koji su završili teološke fakultete po sunnetu i koji se bradama predstavljaju da su vjernici, jel vidite da oni danas najveću borbu biju da vas uvjere da ne postoji mogućnost silaska meleka običnim ljudima i da ne postoji fizička pomoć od strane istih vjernicima. Sve suprotno ovim kuranskim ajetima i sve suprotno ovim hadithima i sunnetu nebija sallallahu alaihi wasallam. Pa tom svojom bradom koga slijede? Ako znamo da i drugi mogu da imaju bradu, jesu li oni slijedjenici sunneta? Ali nas zato s druge strane uvjeravaju da trebamo da se dičimo i ponosimo sa našim precima koji su nemuslimani i nevjernici bili, da se dičimo i ponosimo što smo mi od takvih, kažu. I ako su ti nevjernici zajedno sa drugim najokorjelijim nevjernicima i protivnicima islama otišli da
sa istim onim bajrakom sa kojim se ovi danas ponose i u čiji bajrak vas pozivaju da prisustujete i da okupljeni budete i da se ponosite što ste slijedjenici tog bajraka i onog nevjernika koji je sa drugim najokorjelijim nevjernicima izmasakrirao toliki broj muslimana vjernika. E pa danas vidite u našem okruženju jesu li ispamećeni, je li im šeitan popio mozak, jesu li im toliko bitna obećanja službe da oni pozivaju muslimane umjesto u ove dokaze, pozivaju u pokornost i u slavu onih nevjernika sa kojima se kažu trebamo ponositi da su bili naši preci, sa kojima, sa onima koji su muslimane masakrirali. Ovaj je sa završenim teološkim fakultetom po sunnetu. Za čiji se ovaj interes bori? U svakom slučaju ne za interes islama i muslimana. Može biti za interes onih koji ga bodre, a koji ne pripadaju islamu, i također za svoj lični interes. Ali ono što je sigurno jeste da će meleci, ispitivači u kaburu sa čeličnim čekićem doći i da će onima koji nisu radili po sunnetu lobanje otvarati zvokotom čelika između ušiju i rascijepiti im potiljak, čiji će jauk u okruženju sva ostala stvorenja izuzev ljudi i džini čuti. E zbog toga uzvišeni Allah odgovara, nevjernici će tražiti, pogledajte ajet iz sure, pogledajte 21. i 22. ajet iz sure El Furkan i komentar istog gdje uzvišeni Allah obavještava da će nevjernici moći da vide meleke, ali onda kada ih Allah spusti kao kaznu nad njima i onda kada im dušu budu vadili zbog toga što u riječi uzvišenog Allaha ne vjeruju. E sad, umjesto da ovi koji energiju troše u tome da vi se ne biste opterećivali oko ovih tema koje su po njima, kažu, neistinite i poput bajki, da se vi ne biste zamaglili ove, kažu, laži koje pojedinci iskazuju, a mi moramo da iskazujemo, onda kada vidimo da se takvi protiv ovih dokaza bore. Mi bismo bili pravi džahili i pristrasni ukoliko bismo zagrizli za nešto za što dokaza nemamo i nastojali da opravdavamo i da se borimo za nešto što ne postoji. Ali iza nas stoje, iza naših stavova i ubjeđenja, kuranski ajeti i hadithi Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. I mi bismo poniženi bili ukoliko bismo takvima dopustili da nas oni sa političkim partijama i nacionalizmom zabluđuju, a ukoliko bismo pristali da ovo što je nama bitno negiramo i zapostavimo. Onda kada ga pitaju javno pred cijelim svijetom, pred kamerama koje obiđu kompletnu planetu Zemlju preko satelita danas i internet voda i mreža. Reci nam
pozdravne riječi za ovaj mjesec Ramazan, sa kojima ćeš se obratiti vjernicima, da im par savjeta daš o vrijednosti ovog blagoslovljenog mjeseca, da ja najprije iskoristim priliku da čestitam pobjedu. Čiju? Neka sačeka vrijednost Ramazana. Hoću da dokažem svima vama koliko je vrednije to što su ovi iz te i te političke partije pobjedili, a to što uzvišeni Allah kaže u suri Al-Qadr: inna anzalnahu fi lejletil qadr wama edrake ma lejletul qadr lejletul qadri khayrun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Govori o 27. noći u mjesecu Ramazanu. Da li ti znaš o lejletul qadr? Šta je to lejletul qadr? Lejletul qadri hajrum min elfi šehr. To je noć koja je vrednija od 1000 mjeseci. U toj noći silaze meleci u puno većem broju nego inače da obiđu planetu Zemlju i vjernike i da zajedno sa njima, da zajedno sa nama u mjesecu Ramazanu ovdje aminuju. I da kad mi budemo upućivali dovu za sebe ili drugog muslimana, kaže, i oni opet zajedno sa vama aminuju, da se dova usliša i bude prihvaćena kod uzvišenog Allaha. Ovo su te vrijednosti koje trebaju da pričaju nama. Oni koji su završili teološke fakultete po sunnetu i koji su pustili brade da bi se predstavili vjernicima. A onima koji su zalutali u politiku, neka puste političarima. Neka oni brane ono na čemu su zbog svojih ubjeđenja i interesnih sfera na dunjaluku i strasti i položaja svojih sa kojima su zaokupljeni. Ali kada neko sa teološkim fakultetom izađe pa kaže nek sačeka mjesec Ramazan i vrijednosti koje su iz njega i broj meleka koji će sići u ovom mjesecu, hajde mi da se bavimo politikom. Esselamu alejkum.